Na stadion rođeni na utakmicu trećeg kola Bela Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine. Danas se sastaju fudbalski klub Velez Mostar i nogometni klub Čelik Zenica. Za goste danas nastupaju broj 1 Bojan Pavlović, broj 6 Vedran Vrhovac, 9 Hani Zilader, 11 Ervin Husenbašić, broj 14 Vladimir Grahovac, broj 19 Dare Kisić, 20 Ljubiša Pecek, broj 23 Marko Perešić, 24 Nervin Jamac, broj 44 Petar Raguž, 88 Šorka Okić, kapitan ekipe, broj 24 Nervin Jamac, 6 Nušu Štaba, Hasan Bože, Nuša Zarazan Igraće, broj 13 Ruković, 4 Brekalo, 17 Baban, 18 Agastahić, 21 Blažević, 25 Zavniković i broj 27 Leon Carlos Fabian. Za Velez danas nastupaju broj 12 Adam Dović, broj 4 kapitan ekipe Denis Vojnić, broj 6 Samir Zemković, broj 8 Mehmet Čosić, broj 10 Sejid Behram, broj 16 Nusir Bajić, broj 18 Brandao de Souza, broj 20 Valdir Beriša, broj 23 Pereira Fernando Dario, broj 24 Dino Hasanović, broj 30 Muharem Čivić, šest Nuša Štaba, Igora Vinić, klupa za rezervne igrače, 31 Bogdanović, 7 Samadžić, 11 Očina, 15 Mrgan, 19 Osmić, 22 Kutuzović, 28 Prehanović. Glavni sudija današnje utakmice, Adil Musić sa pomoćnicima, Bojanović Alšević i Aleksandra Spinović. Delegat utakmice, Goran Skoko, kontrolor suđenja, Dragan Vasiljević, četvrti sudija, Adis Mula Hasanović. Zenice ovakve prve zadatke, Ima Grahovac će igrati na toj poziciji iza špica Okiću. Ja da čujem te, hoćemo, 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 hoćemo. Thank you.
Thank you.
onda borba na vrstu, borba na proljeće, ali Zenjičani u ovom sezoni ušli sesto sajno sa jednom timom. Thank you.
Thank you.
Harem Čigeć to izbacio. Yeah.
Yeah.
igrač zaista odličan u onih prvih 30 minuta. Sa brojem 10 se izbehara, a u grozi sa brojem 11 Harisovčina. Čelika iz igre izašao sa brojem 44, Petar Raguž, a ugru je ušao sa brojem 21, Ante Blažević. Thank you.
1-2, Stilas, broj 6, Gledan Vrhovac. Thank you.
tu pribeleža iz igre izašao sa brojem 8, na šosti šogu ušao sa brojem 28, Edo Vihabović. Kartom beleži broj 24, Dino Hasanović. Thank you.
traktor Veles, broj 28, Nedor Radović. Thank you.
Jesmo na ovoj ekipi Čelika i Figa izlazi sa brojem 11, Edmin Husein Bašić Čovjek ulazi sa brojem 27, Leon Carlos Fabijak. Yeah.
Georgia.
se pogledao, a nije trebao, mislim, čovjek je mnogo bolje izgledao kada su imali prema napadu, da su se prijatelji nazivali da neće što jamati. Ipak tu ima dosta problema, jednostavno, bez jamaka na sredini terena, praktički, dostavci dolaze do kaznenog prostora. Свой.